2021. godine u opštini Sečanj uloženo je preko 107 miliona dinara u okviru projekta rehabilitacija lokalnih puteva u opštini Sečanj, mesta Boka, Jarkovac i Neuzina. Više od 100 miliona obezbedila je pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine. Urađeno je do sada blizu 5 kilometara puta. Sada su opet obezbeđena sredstva za preko 2000 metara u Jarkovcu u Svetosavskoj ulici u iznosu od 89 miliona dinara. Kako je saopšteno iz privremenog organa opštine Sečanj, planuje dodatna rehabilitacija puteva. Trenutno je u toku projektovanje ulica u Boki, Neuzini, Dubici, Krajišniku i Sečnju. Pored ovih radova iz lokalne samouprave obezbeđeno je 3,6 miliona dinara za krpljenje udarnih rupa u svih 10 naseljenih mesta ove opštine. Opština Sečanj je i ove godine izdvojila iz budžeta ukupno 13 miliona dinara za prevoz učenika. Sva deca iz okolnih sela imaju regresiranu mesečnu kartu za srednju školu u Sečnju u iznosu od 100%. Za putovanje u srednje škole u Zrenjaninu plaća se deo iznosa za mesečnu kartu, kao i boravak u internatu Angelina Kojić-Gina u Zrenjaninu. Deca iz socijalno ugroženih kategorija stanovništva imaju podršku lokalne samouprave u potpunosti. Opština Sečanj svake godine nagrađuje najbolje studente i najbolje učenike i izdvaja značajna sredstva za podršku mladima.